Iako je rekonstrukcija studentskih paviljona završena prije samo nekoliko mjeseci, stanari doma već imaju nove probleme. Najnovije fotografije svjedoče u kakvim uslovima borave studenti, a objavio ih je Stefan Gavrić sa Fakulteta političkih nauka. Kaže da većina njegovih kolega izbjegava pričati o realnom stanju u ovoj ustanovi. U nekim sobama su sa zidova pali viseći ormarići i na svu sreću niko nije stradao u tim događajima. Još jedan veliki problem je nedostatak tople vode u domovima. Dobio sam informaciju da su u mjesecu aprilu 16 dana nije bilo ni tople ni mlake vode i da su studenti bili primorani da se tuširaju hladnom vodom ili da je zagrijavaju u kuvalima ili nešto što nije dostojno studentskog života. U kakvim uslovima borave stanari doma zna i direktor Dragoslav Topić, koji navodi da su reagovali odmah nakon prijave studenata. Međutim, brza intervencija zaposlenih u studentskom centru Nikola Tesla ne tiši studentsku populaciju. S obzirom na visinu uloženih novčanih sredstava, studentski život morao bi znatno biti kvalitetniji, navodi Gavrić. Sam premijer je posjetio studentske domove 15. aprila i tada je govorio kako je studentski standard uloženo do sad 100 miliona maraka od strane vlade Republike Srpske, kako je renoviranje prvog i drugog paviljona su uloženi milionski iznos. Međutim, vidimo da su radovi loše izvedeni i da je studentski standard na očajnom nivou, pa se s razlogom postavlja pitanje kako za uloženih 100 miliona maraka u studentski standard studenti žive u ovako lošim uslovima i dokad će to tako biti. Uprava studentskog centra Nikola Tesla suočena je i sa drugim problemima. Samo dug za grijanje iznosi 3,5 miliona maraka. Naš prijedlog će biti da se na neki način ta dugovanja nama otpišu, a da vlada i stara toplana to pokušaju kroz određene odluke preknjižiti na sebe. Mi jednostavno nemamo trenutno para da saniramo te stare dugove. Ono što mogu reći da ustanova sada trenutno može pratiti fakture koje nam dolaze od strane nove Banja Lučke toplane. Tako da evo, nadam se da u narednom periodu nećemo biti ugroženi od strane koje kakvih sudskih presuda, blokada računa, jer to bi zaista bilo šteta i za ustanovu i za studente. Osim duga za grijanje, direktor Dragoslav Topić od svog prethodnika Zorana Babića naslijedio je i dug za električnu energiju. Međutim, kako Topić navodi, na sastancima sa predstavnicima Elektrokrajine potpisani su reprogrami, pa će na taj način u narednom periodu pokušati riješiti ove probleme.